U Srbiji nova 52 slučaja zaraze, preminule još dve osobe. Predsednik Vučić je održao telefonski razgovor sa njegovom svetošću, patrijarhom Srpskim Irinejom. Počela prijava za 100 evra, saopštio ministar financija Siniša Mali. Sutra sunčano i veoma toplo. Ministarstvo zdravlja Vlade Republike Srbije saopštilo je da je do danas, do 15 časova, u našoj zemlji registrovano ukupno 10.295 potvrđenih slučaja COVID-19, dok su u poslednja 24 časa preminule dve osobe. Od poslednjeg izveštaja testirani su uzorci 5.299 osoba, od kojih su 52 nalaza pozitivna na koronavirus. Hospitalizovano su 992 pacijenta, pri čemu su 22 pacijenta na respiratorima, a ukupan broj izlečenih građana je 3824. U Republici Srbiji testirane su ukupno 156603 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Ukupan broj preminulih od početka epidemije je 222, pri čemu stopa smrtnosti iznosi 2,16%. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić razgovaruje telefonom sa njegovom svetošću, Patrijarhom Srpskim Irinejom. Nakon razgovora izdato je zajedničko sopštenje dva kabineta u kome se navodi. Predsednik Republike Srbije i njegova svetost, Patrijarh, izrazili su u veliku zabrinutost povodom hapšenja vladike Joannikea i sveštenika Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori izrazili nadu da će naš narod postupiti mirno i pribrano u ovim trenucima u kojima niko razuma ne priželjko je bilo kakve nemire i sukobe. Patrijarh Srpski Irinej je podsjetio da je kulminacija neprijateljskog odnosa države Crne Gore prema Srpskoj pravoslovnoj crkvi započela usvajanjem kontraverznog zakona o slobodi veroispovesti uz grubo ignorisanje zahteva Srpske pravoslovne crkve za ravnopravnim položajem u odnosu na sve druge crkve i verske zajednice i zaštitu prava koja naša crkva posjeduje vekovima. Činjenica je da zakon usvojen uz veliko negodovanje našeg naroda krajem prošle i početkom ove godine, A da se sada hapse i u pritvoru zadržavaju episkopi sveštenici, samo je dokaz da Crnogorska država sprovodi progon Srpske pravoslavne crkve. Predsjednik Vučić je pružio punu podršku u Patrijarhu, Srpskom Irineju i episkopima Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori u njihovim naporima da se svi problemi sa kojima se suočava rešavaju dijalogom na mira način uz puno uvožavanje prava i sloboda vernika Srpske pravoslavne crkve izrazio uverenje da će vladika Joanikije i ostali uhapšeni sveštenici biti pušteni na slobodu u najkraćem mogućem periodu. Ministar financija u vladi Republike Srbije Siniša Mali izjavio je da danas preko adrese idp.trezor.gov.rs počelo prijavljivanje punoletnih državljana za dobijenje novčane pomoći od 100 evra, dok će telefonske linije koje će važiti kao druga opcija za prijavu biti u funkciji od 15. maja. Mali objasnio da od danas svi punoletni građani Srbije sa važećom ličnom kartom i prebivalištem u Srbiji mogu da se prijave preko pomenutog sajta Uprave za Trezor, a za ove potrebe iz budžeta je opredeljeno 60 milijardi dinara. On je naglasio da će u petak početi da radi kontakt centar kada će biti objavljen i broj telefona preko koga će građani moći da se prijavljuju, ocenivši da će svi imati dovoljno vremena, odnosno 20 dana za prijavu, te da će nakon tog datuma isplata ići sukcesivno. Ministarstvo financija Vlade Republike Srbije saopštilo je da su u toku prva tri časa pola miliona građana naše zemlje prijavilo za isplatu ove novčane pomoći povodom raspisanih izbora za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije koji će se održati 21. juna 2020. godine obaveštavaju se građani da je deo biračkog spiska za područje opštine Batočina izložen u uslužnom centru opštinske uprave opštine Batočina u Batočini ulica kralja Petra 1. broj 32 i da mogu neposredno u sladu sa zakonom koji uređuje zaštitu podata o ličnosti vršiti u vidu isti svakog radnog dana od 7.30 do 15.30 sati. Uvid u birački spisak može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave na adresi upit.biratskispisak.gov.rs unošenjem podataka o jedinstvenom matičnom broju građana. Birački spisak zaključuje se 5. juna 2020. godine u 24 časa. Do ovog roka promenu u biračkom spisku po službenoj dužnosti ili na zahtev građana vrši opstinska uprava, a nakon zaključenja biračkog spiska pa sve do 72 časa pre dana izbora, odnosno do 17. juna 2020. godine do 24 časa, promenu u biračkom spisku vrši ministarstvo nadležno za poslove uprave. Svaki građanin može opštinskoj upravi ili ministarstvu nadležnom za poslove uprave, kada je ono nadležno za vršenje promjena u biračkom spisku, podneti zaktev za promjenu u biračkom spisku, upis, brisanje, ispravku ili dopunu biračkog spiska. Ako on ili drugi građanin nije upisan u birački spisak ili je upisan, a nema biračko pravo ili nema biračko pravo na području opštine u kojoj je upisan u birački spisak ili ako neki od podataka iz biračkog spiska nije pravilno upisan. Maloletna lica koja punoletstvo stiču znaj kasnije na dan izbora imaju pravo na upis u birački spisak u sladu sa zakonom. Od proglašenja izborne liste, pravo na uvid i na podnošenje zahtjeva za promjenu u biračkom spisku ima i podnosilac izborne liste ili lice koje on ovlasti po istom postupku po kome to pravo imaju i građani. U zahtje se prilažu ovlašćenje i potrebni dokazi. Građani mogu nadležnoj opštinskoj upravi, odnosno gradskoj upravi, najkasnije pet dana pre dana zaključenja biračkog spiska, odnosno do 30. maja 2020. godine do 24. časa, Podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na prestojićim izborima za narodne poslanike Narodne skupštine Republike Srbije glasati prema mestu boravišta u zemlji. Birači koji imaju boravište u inostranstvu mogu preko diplomatsko-konzularnog predstavništva Republike Srbije najkasnije pet dana pre dana zaključenja biračkog spiska, odnosno do 30. maja 2020. godine do 24. časa, podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na prestojećim izborima glasati u inostranstvu. Birači, pripadnici nacionalnih manjina, imaju prava na upis imena i prezimena u birački spisak prema pismu i pravopisu pripadnika nacionalne manjine. Radi ostvarivanja prava neophodno je da podnesu zahtev opštinskoj upravi opštine Batočina. Povodom raspisanih izbora za odbornike Skupština gradova i Skupština opština u Republici Srbiji, koji će se održati 21. juna 2020. godine, obaveštavaju se građani da je deo objeračkog spiska za područje opštine Batočina izložen u uslužnom centru opštinske uprave opštine Batočina u Batočini, ulica Kralja Petra I, broj 32, i da mogu neposredno, u sladu sa zakonom koji uređuje zaštitu podataka o ličnosti, vršiti uvid u vidu isti, svakog radnog dana, od 7.30 do 15.30 sati. Uvid u birački spisak može se izvršiti i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave na adresi upit.biratskispisak.gov.rs, unošenjem podataka o jedinstvenom matičnom broju građana. Birački spisak zaključuje se 5. juna 2020. godine u 24 časa. Do ovog roka promenu u biračkom spisku po službenoj dužnosti ili na zahtev građana vrši opštinska uprava, a nakon zaključenja biračkog spiska pa sve do 72 časa pre dana izbora, odnosno do 17. juna 2020. godine do 24 časa, promenu u biračkom spisku vrši ministarstvo nadležno za poslove uprave. Svaki građanin može opštinskoj upravi ili ministarstvu nadležnom za poslove uprave kada je ono nadležno za vršenje promenu u biračkom spisku, podneti zahtev za promenu u biračkom spisku, upis, brisanje, ispravku ili dopunu biračkog spiska. Ako on ili drugi građani nije upisan u birački spisak ili je upisan, a nema biračko pravo ili nema biračko pravo na području opštine u kojoj je upisan u birački spisak ili ako neki od podataka iz biračkog spiska nije pravilno upisan, Maloletna lica koja punoletstvo stiču najkasnije na dan izbora imaju pravo na upis u birački spisak u skladu sa zakonom. Od proglašenja izborne liste pravo na uvid i na podnošenje zakteva za promjenu u biračkom spisku ima i podnosilac izborne liste ili lice koje on ovlasti po istom postupku po kome to pravo imaju i građani. U zahtev se prilažu ovlašćenje i potrebni dokazi. Birači, pripadnici nacionalnih manjina, imaju prava na upis imena i prezimena u birački spisak prema pismu i pravopisu pripadnika nacionalne manjine. Radi ostvarivanja ovog prava neophodno je da podnesu zahtev opštinskoj upravi opštine Batočina. 14. majski dan u Batočini i okolini obeležit će pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Vetar će biti slab i umeren brzine 16 km čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 15, dok će maksimalna dnevna dostići 30 i podeljak na Celsijusovoj skali. Srbiji nova 52 slučaja zaraze, preminule još dve osobe. Predsednik Vučić održao telefonski razgovor sa njegovom svetošću, Patriarhom Srpskim Irinejom. Počela prijava za 100 evra, saopštio ministar financija Siniša Mali. Sutra sunčano i veoma toplo.